Vlada je, podsjetiću, uključila se kada je nastao problem sa redovnim snabdevanjem vode decembra 2013. godine, kad je lično potpredsjednik tada vlade Aleksandar Vučić odlučio da vlada da 1 milion evra da se napravi cevovod kao veza sa drugim izvorom vode, Sušičkim Vrelima. Posle toga je vlada dala nešto preko 300.000 evra firmi Jaroslav Černi da uradi projekte za sanaciju akumulacije Vruci i projekat za rekonstrukciju fabrike vode. I konačno vlada je odlučila da izdvoji 360 miliona dinara, nešto preko 3 miliona evra, da se finansiraju ovi poslovi rekonstrukcije i dogradnje. Posle ove rekonstrukcije fabrike, koja će trajati godinu dana, mi mislimo da nam rastu realno šanse da možda već tada, ako budemo sposobni mi ovde u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i mi gradu Užicu, da vršimo redovne i kvalitetne analize vode na akumulaciji Vruci, ako budemo mogli da vodu odvajamo sa različitih nivoa, tamo gde je koncentracija algi najmanja, mi ćemo, nadam se, već u tom momentu početi da koristimo vodu sa akumulacije Vruci.